Pa mislim da je rad vlade bio dobar. Što se tiče Demokratske partije socijalista kao najjače partije koja je i najveća politička osnova vladi u ovoj instituciji, mi smo zadovoljni. Vlada ostvaruje ono što smo se dogovorili, što je premijer saopštio u svom govoru kada je vlada konstituisana. Vlada realizuje politike koje su akutne i nužne, koje je nužno provoditi u ovom razvojnom trenutku Crne Gore. Vlada je za ovih 100 dana pokazala da može i da hoće da se suoči sa svim razvojnim problemima Crne Gore, pokazala da je to vlada kontinuiteta, dakle kontinuiteta dobrih politika koje su dovele Crnu Goru pred vrata Evropske unije i pred integraciju u NATO alijansu. To je vlada koja je zavredila podršku mnogih svih međunarodnih institucija od prvih poruka podrške koju je dobijala pa do posljednjih susreta koje je imao premijer i koje su imali njegovi saradnici. To je više nego vidljivo. Otvaraju nam se i adrese vrlo značajnih međunarodnih subjekata gdje je vrijedno i varedno vrijedno biti prisutan, govoriti o Crnoj, govoriti o našim ambicijama. Ima i problema, ne toliko u vladi, ja ih ne primećujem čak, da ima nekih kočenja što se tiče ostvarivanja politika vlade, bar iz ugla, iz perspektive parlamenta, sve što je iz vlade došlo, prošlo je bez problema u parlamentu, što znači da se pripremaju dobri prijedlozi, prije svega zakona koji dopunjavaju, čine kompletnim naš pravni sistem u skladu sa evropskim pravom, nego su to problemi i objektivne prirode. Mi živimo jedno teško vrijeme, vrijeme tranzicije, skopčano sa vremenom izlaska iz duboke recesije, ekonomske krize, prije svega finansijske, ali kažem i ukupne krize koja nije bila samo crnogorska. Isto to svemu treba tome biti naredan. Mislim da ta ekipa dobro kormilari ovim burnim vremenima. Od 1 do 5 ocjena za vladu. 4 plus. 100 dana je veoma kratak period, bi se mogli dati definitivna ocjena o radu vlade. To je obično period kada se sagledava stanje u državi i u društvu, da bi se eventualno poslije tih 100 dana mogli preuzeti određene akcije, određeni projekti realizovati. Vi znate da je to period kada i opozicija ćuti, kada ne napada rad vlade, i zato se to govori tih 100 dana i daje se šansa da se sagleda stanje, da bi eventualno kasnije se govorilo o posljedicama. Mislim da je vlada koncentrisana u ovom momentu na ispunjavanju onih 7 obaveza koji smo dobili, kako bi dobili datum početka pregovora, i da na tom planu vidite intenzivan rad vlade na donošenju određenih zakona, predlaganju zakona, i Skupština intenzivirala svoj rad kako bi te zakone i usvojila. Mislim da je u ovom dijelu i napravljen i dosta dobrih poteza, što je možda neki neće reći da vlada ne treba da interveniše kada je u pitanju taj socijalni status zaposlenih u Crnoj Gori, ali mislim da je dobar potez što je vlada omogućila da zaposleni u Plužinama mogu početi sa radom, jer očito to preduzeće ima šansu ili pružiti im šansu da od svoga rada žive, tako i sa mljekarom. Znači, vlada je ipak pokušava da riješi nagomilane socijalne probleme iz prethodnog perioda i mislim da će na tom planu i uspjeti. Ono je zaista bitno i mnogo je važno istaći da premijera tako doživljavaju i građani. Svi imaju povjerenje u njega, a novi premijer sigurno da ima i povjerenje i opozicije. Vi znate da je opozicija bila skeptična kada je rad prethodnog premijera u pitanju. Svakako mu treba pružiti šanse i mislim da će on tu povjerenje opravdati.